Novoizabrani predsjednik Crne Gore Jako Milotović jutro će pred poslanicima Skupštine položiti zakletvu i stupiti na dužnost, saopšteno iz Crnogorskog parlamenta. Sjednica je zakazana za 12 časova, a nakon polaganja zakletve Milotović će održati inauguracioni govor. Po završetku sjednice uslijedit će ceremonija svečanog vojnog pozdrava na plotou ispred Skupštine Crne Gore. Milotović polaže zakletvu na dan kada ističe mandat njegovom prethodniku. Predsjednik Crne Gore bira se na period od 5 godina na neposrednim izborima. Od obnove nezavisnosti 21. maja 2006. godine funkciju predsjednika Crne Gore obavljao je Filip Vujanović, koji je bio izabran na predsjedničkim izborima održanim 2008. i 2013. godine. Potom Milo Đukanović izabran na predsjedničkim izborima 2018. godine. Zbog obilježavanja Dana nezavisnosti Crne Gore večeras i s jutrošnje inauguracije novog predsjednika države Jakova Milotovića u Podgorici će biti pojačane bezbjednosne mjere. U pojedinim dijelovima Podgorice i u pojedinim opštinama Tuzi i Zeta biće potpuno ili djelimično obustavljen saobraćaj. Potpuna ili djelimična obustava saobraćaja biće i ulicama koje vode ka užem centru Podgorice, najavljeno iz uprave policije. Milo Đukanović završava danas svoj mandat na mjestu predsjednika Crne Gore. Poručuje da se neće povući iz politike i kaže da je život posvetio evropskom razvoju Crne Gore. Ističe da nema vječne vlasti i da ne planira da se seli iz Crne Gore. Promjene na izbornim listama manifestacija su i posljedica onoga što se desilo avgusta 2020. godine, smatra poslanik Nove srpske demokratije Slaven Radunović. DPS je u ozbiljnom padu i došao do pozicije koja je predvidiva. Vidjet ćemo da li će sačuvati i ovaj broj birača. Napravili su promjene na listi s ciljem da se malo zavara publika, kaže Radunović. Jedna od najvećih promjena je, kako kaže, i to što DF više ne nastupa kao koalicija. Radunović ističe da je Nova srpska demokratija podmladila listu. Ocjenjuje da nije dobro isključiti sve iskusne političare. Taj ko misli da svršeni srednjoškolci ili studenti treba da preuzmu upravljanje državom, taj ne misli dobro Crnoj Gori, rekao je Radunović. Dodaje da 17 lista nije realno Crne Gore i podsjeća da će skoro 40.000 evra dobiti svaka potvrđena lista. 100 policijskih službenika imalo je veze sa kriminalnim klanovima, rekao je ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. Kao dokaz za to naveo je prepiske preko Sky aplikacije. Svakodnevno nam stižu podaci iz Interpola. Ako ne pronađemo u tužilaštvu još ljudi koji će odgovorno raditi svoj posao, teško se mogu očekivati neki veći rezultati. Ruka pravde će stići do svih, niko neće biti preskočen, iako vrlo malo ljudi radi ovaj kompleksan posao, naglasio Adžić, prenosi Podgorička borba. Naglasio i da međunarodne institucije zahtijevaju profesionalizam i posvećen rad. Adžić je istakao da je Sky aplikacija prekretnica, ali je dodao da se ne oslanjaju skroz na tu aplikaciju. Ubijeđen sam da je Sky valjan dokaz, ali se radi na prikupljanju dodatnih dokaza. Ne mogu da vjerujem da ima protesta zbog te aplikacije. Mogu tvrditi da niko od sudija neće podleći pritisku od strane advokata. Naš posao je da obezbijedimo i druge dokaze koje će potkrijepiti one iz Sky aplikacije, kazao je Adžić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je saopštio danas da je bezbjednosna situacija na Kosovu i Metohiji složena i da će zbog toga u toku dana održati više sastanaka sa, kako se navodi, domaćim i stranim političkim faktorima u pokušaju stabilizacije situacije.